Kad nam deliš poklone, dragi Deda Mrazu? Samo nešto vrlo važno, zanima sve nas, zbog čega si uvek sam, gde je Baba Mraz? Kada si se rodio, ko su tvoji preci, da li imaš rodbinu, iskreno nam reci. Ko ti jelo priprema, ko ti toči piće, ko sa tobom pakuje tvoje paketiće? Novogodišnja zdravica, srećna ti novi godina nova i svaka nova. I srećan porasteš, za radosta znadeš. Snažan kao tata i nježan kao mama. Da voliš pesmu čoveka, ko tebe baka i deka. Nova godina, radosno je čekamo u večernje sate, dok svetiljke sijaju, lampioni klate. Godišnja čestitka, deca ispod školskog krova, sreća vam godina nova. Želim da čitate lijepe knjige i školu bez jedne brige. Kečići rastajamo dovijate i da se zajedno radujete. Deca ispod pilog krova, sreća vam godina nova. Poštovana gospodo i dama, deke, bake, očeve i mame, i vi ostali, veliki i mali, i nagizdani od glave do pete, nasmešite se kad kažete dete. Kažete dete, a mislite cveće. Kažete cveće, a mislite dete. Dete je jedini cvet koji se kreće. Najlepša ruža koju mirišete. Šta bi sunce, trava, voda i drveće, kad im se ne bi radovalo dete. Lepa ptica kao grana, leće na cvetu rosa u voću. Dete je biljka što je u stanju, da nam izluči bol i samoću. Mesec koji nam sija danju i sunce što nas greje noću. Divna kao krvnicova slačka, dete njen je orden i značka, što se nosi po nečijoj želji. Dečja glava. Hoću da se nešto pitam, ne samo da glavu imam. I odrasli da slušaju kad mišljenje svoje imam.